je ti dao telefon? Malo samo da se naučemo. Stavite ti svakda sada i uvek i u vekove veko. Amin. Sveti Bože, sveti hrep i sveti besprdi pomiluj nas. Sveti Bože, sveti hrep i sveti besprdi pomiluj nas. Sveti Bože, sveti hrep i sveti besprdi pomiluj nas. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospoda, čisti greke naše, vladiko, oprosti bezakonja naša, sveti poseti, celi nemoći naše. Imena Tvoga radi, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvekove vekovami. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, Gospode, ti si sve reči u svojem savršio, naredio zemlji da proizvodi vrstom raskoši. Ti sam sve dobri care, care blagoslovi i semenje ovo sa raznim plodovima. Osveti vek spomenali koji preminuše u blagočestivoj veri. Ispuni blagi Gospode sve spasonosne molbe, onima koji ovo krasiše spome vrše, daj im da se nasladi u večnih dobara Tvoji, i daš je sveće sve i sva Hriste Bože naš, i Tebi slavu uznosimo, bespočetom Ocu sa jedinorodnim Tvojim Sinom, i presveti blagim i životvorim Tvojim Duhom sada i uvek i u vekove vekova. Amina, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Primi u žrtvu se milosrdnim i Tvoj žrtvenik u časti slavu, prepodobne Mati Paraskeve, koju Ti prinose sluge, sluškinje Tvoje. Marija, Uroš, Janko, kažete i vaše imena. Dragana, Branimir, Katarina, Natalija. Ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i vekove vekova. Amin. Ajde, pređite slovo. Svjati mučenici, slava Tebje Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica žaje. Zaštitnica svih nas pravoslavnih hrišćana. Ona treba da nam bude primjer i uvek to treba da znate, dame i gospodi, braći i sestre, kada slavimo svetitelji, kada slavimo te naše slave, da mi u stvari slavimo Boga, slavimo onoga koji nas spašava od greha i od smrti, a to je Gospod Isus Hristos. Svi ti svetitelji i svetiteljke, oni su nosili u stvari Boga u srcu, oni su nosili Hrista u srcu.